Četvrto kolo Lige za osobe sa invaliditetom u streljaštvu po nacionalnom programu organizovano je u streljani SFS Borca, a uloga domaćina poverena je Udruženju paraplegičara i kvadriplegičara Paraćin. Rukovodilac takmičenja Duško Savić kaže da se pozivu za ovu manifestaciju republičkog ranga odazvalo 15 ekipa iz različitih gradova Srbije. Mi sa Paraćinom imamo, sa Udruženjem paraplegičara iz Paraćina imamo jako dobru saradnju i Udruženje paraplegičara u Paraćinu je domaćin ne samo ovog streljaštva, nego oni su danas domaćini i jedne humanitarne manifestacije Dobro nadajanja krvi i šahovskog turnira gore u Grzi. A ovo što su odlučili da budu domaćini, to je sa ciljem da se promoviše sport osoba sa invaliditetom. Sagledavanje sposobnosti lica sa invaliditetom i pružanje mogućnosti za afirmaciju udruženja koje okupljaju lica sa invaliditetom, ciljevi su i ove manifestacije, ističu učesnici. Nagrade i plasmani su u drugom planu. U prvom planu je poboljšanje ponovno reintegracija osoba sa invaliditetom ponovo u društvo, znači psihosocijalni efekat. Ovdje sve vrste sporta su metod gdje najbrže čovjek se vraća u svoju socijalnu sredinu. Znači, i mi smo to prihvatili, evo 12 godina mi se aktivno bavimo na teritoriji Republike Srbije i uspjeli smo u velikom. Imamo sada 17 gradova. U 17 gradova se sprovode pripreme, treniranja i takmičenja, tako da smo mi na neki način zadovoljni. Mi smo krenuli sa desetak osoba s invaliditetom koji su bavili sportom, ovim vrstom sporta, sada imamo oko 70 pojedinaca koji se bave sportom, među kojih imamo 17-18 vrhunskih sportista. Savić ističe da među njima ima i svetskih rekordera. Dragan Ristić iz Kragujevca, on je svetski rekorder sa svjetskog prvenstva iz Zagreba prije dve godine sa maksimalnih 600 krugova, odnosno 106,7 u finalu, i njegov rekord još nije oboren. Ove godine smo postigli također rekord u Turskoj, Zdravko Savanović, imamo rekord koji drži Siniša Vidić, i tako da mi imamo jako dobru ekipu u reprezentaciji i imamo 6 kandidata koji će najvjerojatnije da idu, svih 6, da idu na paraolimpijske igre u London. Boje streljačkog kluba SFS Borac na ovom takmičenju branio je i Zoran Jovašević. Interesantno je da je ovo vama prvi nastup na ovakvoj vrsti manifestacije. Pa što očekujete? Pa jeste, u mojim godinama prvi nastup, važno je učestvovati, pa vidjet ćemo kako će biti. Uzet ću učešće u ovim ovakvim akcijama i smatram da smo svi ravnopravni. Aktivno bavljanje sportom osoba sa invaliditetom dokaz je da su sposobnosti i jaka volja ovih ljudi jednaki uprkos telesnim nedostacima, koji im ni u jednom trenutku ne predstavljaju prepreku da sebe potvrde.